Za dobar muzički početak nove godine u novogodišnjoj noći na RTV-u 2 ne propustite. Koncert Alena Islamovića od 1. Atomsko sklonište 2.55. Ritam nereda 4.25. Nišvil je internacionalni jazz festival posvećen pre svega jazz muzici. Najbolje sa Nišvila 5.15. Uvijek ima tu mesta i za neke druge muzičke sadržaje koji se samo dotiču jazza ili su blisko povezani sa njim. Uvijek ima mesta. Koncert Frana Lasića u 6. I jazz maraton Novosadskog jazz festivala Free Kind iz Slovenije i Nemet Kira Smolkestra iz Mađarske u 7.